Ambasadorka Izraela u Srbiji Alona Fischer-Kam uručila je donaciju ustanovi Zračak u vidu laptopova i rutera za internet. Vrednost donacije je 250.000 dinara. Fischer-Kam je izjavila da se ambasada Izraela trudi da pomogne lokalnim zajednicama, naročito u delu koji se odnosi na brigu o ranjivim grupama stanovništva. Društvo koje brine o osobama sa invaliditetom zaslužuje posebnu pažnju. Bolje je da se novac potroši na neku donaciju, a ne na tradicionalnu večeru sa političarima za Novu godinu. Ideja je da se napravi kompjuterska učionica i da korisnici dobiju novu vrstu usluge, jednu novu dnevnu aktivnost. U svetu od multiple skleroze boluje oko 2,5 miliona osoba, a procenjuje se da u Srbiji ima više od 7.000 obolelih. Rana dijagnoza i pravovremeno uvođenje terapije od presudnog su značaja za obolele od multiple skleroze. Reč je o teškom neurološkom oboljenju koje najčešće pogađa mlade ljude između 20. i 40. godina života i najčešći je uzrok invaliditeta kod ove populacije. Cilj lečenja treba da bude očuvanje tkiva centralnog nervnog sistema uz što duže očuvanje zdravog mozga, smanjenjem aktivnosti bolesti, poručuju iz društva Multiple skleroze Srbije. Zgrada ustanove Zračak, koja je u funkciji 4 godine, nije u potpunosti dostupna svim korisnicima. Naime, već duže vreme se govori da će u objekat ustanove biti ugrađen lift kako bi i korisnici koji se otežano kreću mogli da koriste prostorije na spratu. Još početkom godine grad je izdvojio sredstva za ugradnju lifta, a najave su bile da će ceo posao biti završen tokom ovog proleća. To je pitanje svih pitanja, zaista. Nemam odgovor na to pitanje. Verujte mi smo i prošle godine opredelili 3 miliona dinara za ugradnju lifta, takođe i ove godine. Ono što ja znam, a mislim da sam upoznat da je javni poziv završen, da je izabran izvođač za ugradnju lifta i veoma brzo treba da bude instaliran. Ako ne bude, onda zaista ne znam šta više mi kao gradska uprava možemo da uradimo po tom pitanju. Ako se to ne desi, neko mora snositi konsekvence, zaista. Direktorka Zračka Angelina Mandić u kratkoj izjavi za PZS rekla je da je ostalo da se reši još par administrativnih pitanja i očekuje da radovi krenu vrlo brzo. Pljevlja spremno dočekuju učesnike 54. međuopštinskih omladinskih sportskih igara koje će se održati od 5. do 9. jula. Očekuje se dolazak oko 3.000 sportista iz 29 opština i gradova sa tromeđe Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore. Na igrama će se po prvi put pojaviti sportisti sa invaliditetom, ali u ovom trenutku nije poznato u kojim disciplinama.